Severoatlantska alijansa može da se raspadne posle pobede Rusije u ukrajinskom sukobu, rekao je bivši američki obaveštajac Scott Ritter. Pobeda Rusije u stvari ugrožava postojanje NATO-a, rekao je on. Ritter je također naglasio da će posledice fatalnih grešaka alijanse u Afganistanu i u Ukrajini na kraju dovesti do njenog raspada. Podsećanja radi, Moskva je u više navrata naglasila da ne predstavlja pretnju ni jednoj od zemalja NATO, ali da neće ignorisati akcije koje su potencijalno opasne po njene interese. Istovremeno iz Kremlja poručuju da je Rusija sve vreme otvorena za dijalog na ravnopravnoj osnovi, kao i da Zapad mora da napusti svoj kurs ka militarizaciji Evrope. Kako je istakao ruski predsjednik Vladimir Putin, zemlja ne želi direktan vojni sukob sa NATO-om, ali je spremna na to.